Pozdravljam sve građane Republike Srpske, pozdrav i za sve vas koji ste prisutni u ovoj prostoriji. Hoću da počnem svoje izlaganje tako što ću se zahvaliti premijeru Viškoviću i njegovim zamjenicima, jer posle moje diskusije o nacionalnom parku bila inspekcija prije dva dana, uplaćen je grant od 100.000 nacionalnom parku za plate, ali je banka odmah povukla ta iznos i opet nemamo za plate radnicima, pa sutra nastupa generalni štrajk. Pa lijepo je pročitati ovdje ko je sve grad, samo nešto ne vidim na istoku Republike Srpske, da jedna opština koja trenutno nije grad može da postane, a mogla bi postati kada bi se zakon malo drugačije uredio. Naprimjer, mi iz, da kažem, Foče, Han Pjeska, Gacka, Nevesinja, Ljubinja, Berkovića, mi nikad ne možemo ispuniti taj status da imamo preko 50.000 stanovnika, ali možda može neka od tih opština da bude visoko razvijena, odnosno da bude tri godine u kontinuitetu visoko razvijena opština, pa na taj način može da aplicira da postane grad. Ali, na primjer, evo ja vam dajem primjer kako mi možemo postati visoko razvijena opština. Evo, na primjer, što se tiče šumskih sortimenata, na teritoriji opštine Foča na godišnjem nivou posječe se oko 8 miliona vrijednosti šumskih sortimenata, a u lokalni budžet ide svega 10%. Ja sad pitam šta je s tim novcem. Pa evo, na primjer, ako hoćemo da, što se tiče goriva, zamislite koliko se naspe miliona litara, na primjer, u Nevesinju, Gacku, evo u Foči se naspe na godišnjem nivou 7 miliona litara. Ako pomnožimo sa akcizom 0,4 akcizu koja je usvojila koalicija SNSD, SDA, HDZ, pa to je 2,8 miliona koje je predviđeno za rekonstrukciju puteva, tako su se i usvajale akcize. Pa ja se pitan sada šta je sa 2,8 miliona na godišnjem nivou. Puta 5 godina od kad su usvojene akcize, to dobijate iznos od preko 10 miliona. Da ne pričam šta je iznos od registraciju auta, od naplaćenih kazni na opštinama, na primjer, što se, evo koje sam nabrao, Han Pjesak, Sokolac, Novo Goražde. Zašto to ide u budžet Republike Srpske, a zašto se ne raspoređuje ravnomjernije lokalnim sredinama? Ja mislim da je iznos pošten da se dijeli 50-50, jer ako mi koji smo bogati da imre šumom, sa naše teritorije usječete šumu, a uzimate u budžet Republike Srpske 90%, a vratite lokalnoj zajednici 10%. To je nešto što nije u redu i mislim da treba ići u smjeru decentralizacije opština i gradova da bi mi ispunili ovaj jedan način da postanemo grada, to je da tri godine budemo visoko razvijena opština. Takođe, ja nikako, pošto ova tačka vezana i za prošlu tačku, ja nikako ovde, evo, pažljivo slušam ministricu, ne mogu da razumijem šta je taj opšti interes, pa mora biti ovo pod hitnom postupku. Možete li nam reći konkretno šta je toliko hitno? Jer da je hitno, valjda bi umjesto tačke IRB-a prebacili ovu tačku, pa bi načelnik, gradonačelnik Tomaš dobio 10 dana, jer bi bila usvojena tačka da se usvoje te hitne stvari koje su od opšteg interesa. Pa bi vas ja zamolio da mi kažete konkretno opšti interes je to i zato mora ovo postati grad. I da mi kažete zašto nije tačka prebačena, na primjer, da bude treća po redu, jer bi do sad bio usvojeno da je Prnjavor grad i onda bi gradonačelnik budući Tomaš imao 10 dana da uradi tu proceduru koja bi bila od opšteg interesa za Republiku Srpsku. Dodatnih 10 dana, jer mene stvarno kao Fočaka interesuje kakve ja to imam koristi što će Prnjavor postati grad. Koji je to opšti interes? Takođe, što se tiče teritorijalne organizacije, gospođa ministrica je upoznata, na primjer, primjer Novog Goražda. U Novom Goraždu skupštinsku većinu je činila opozicija preko godinu i pol dana. I nije mogla uopšte da funkcioniše opština Novog Goražde, jer se, budimo pošteni, čekalo da se kupi jedan odbornik koji bi prevagnuo. I zamislite, taj kupljeni odbornik koji je kupljen jer imao problema sa kockom, je sada i načelnik odjeljenja. Zamislite kako ste ga nagradili. Također imate i primjer opštine Višegrad, kada se evo sada uvaženi kandidat za poslanika, očito radi neke imovinske koristi, prodao i sada skupštinsku većinu ima SNSD i koalicija oko njega. To su neke stvari koje, moram da priznam, zavise od kućnog vaspitanja. Nekome obraz vrijedi
5 maraka, 10 maraka, a neko nema cijenu. Jer jednom kad se obraz ukalja i dostojanstvo naruši, više se nikad ne vraća. A to ti što naruše svoj, izgube dostojanstvo, to treba da objasne svojoj djeci, ne trebaju nama da objasne. Ono što također, malo prije se gospodin Vukanović dohvatio Foče, odakle iz kantona Sarajeva ulaganja u Foče, pa gospodine Vukanović, ja vam moram da kažem da sadašnji načelnik opštine Foča, dok je bio odbornik, bio je odlučujući glas da u vlast s SNSD-om u Foči uđe SDA, kadar SDA, i da se postavi za predsjednika skupštine gospodin Spahić, koji je inače nosilac 3 zlatna ljiljana, bio je veliki komandant armije Bosne i Hercegovine. Što se tiče, na primjer, teritorijalne organizacije, kad bi se usvojio zakon o porijeklu imovine, vidjeli bi koliko imate takozvanih tajkuna na čitavoj teritoriji i Hercegovine i Sarajevsko-Romanijske regije, koji bi morali da vrate taj novac koji su stekli pod sumnjivim okolnostima. Kad bi oni vratili u lokalnu zajednicu ono što su uzeli, mi bi postali visoko razvijene opštine i imali bi šansu da postanemo gradovi. Još ovde šta ima, da, naravno, ja pozdravljam svak kad postane grad, ja ću i glasati da Prnjavor postane grad, svi ćemo glasati, ali još jednom podvlačim crtu, molim vas da mi fino kažete šta je to opšti interes, pa se po hitnom postupku, i šta je to toliko bitno da gradonačelnik Tomaš ne može da čeka na primjer, mjesec dana, i zbog čega će to Republika Srpska imati neke koristi kada Prnjavor postane grad. Hvala.